Komisija za privredu, ekonomsku i financijsku politiku Skupštine Tuzlanskog kantona nije podržala prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o komunalnim djelatnostima. Na sjednici je prihvaćen prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o predškolskom odgoju i obrazovanju. Izvještaj o izvršenju financijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za 2017. godinu nije dobio podršku članova ove komisije, dok je izvještaj o radu u prošloj godini Zavoda za javno zdravstvo ocijenjen pozitivno. Prihvaćen je izvještaj o radu Kantonalne uprave za inspekcijske poslove, a razmatran je izvještaj o radu i poslovanju Univerziteta u Tuzli u prethodnoj godini. Uz određene, ja bih rekao, konstatacije kad je u pitanju univerziteti i želju jednostavno da taj univerzitet bude što prepoznatljiviji na Tuzlanskom kantonu, obzirom da je okosnica i razvoja i da treba da i dalje se podrži. Na sjednici je prihvaćen izvještaj o radu i financijskom poslovanju javne ustanove Zaštićeni pejzaž Konjuh Banovići. Ovaj izvještaj podržan je i na sjednici Komisije za poljoprivredu, vodoprivredu, šumarstvo i zaštitu okoliša Skupštine Tuzlanskog kantona. Ova komisija prihvatila je prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o komunalnim djelatnostima. Odnosno na nacrt ovog zakona jeste da su određene obaveze onog, zaista određeni onaj ko daje obavezu korisnicima stambenih objekata koji su dužni da se priključe na toplovodnu mrežu. To je ono malo u nacrtu bilo onako nejasno. Pozitivnim je ocijenjeno što je u odnosu na nacrt prijedlogom zakona predviđeno oslobađanje od obaveze priključenja objekata na toplovodnu mrežu u slučaju kada se koriste obnovljivi izvori energije. Kao i to što je 1. oktobar iduće godine definisan kao rok za ispunjenje obaveza propisanih ovim zakonskim prijedlogom. Komisija za poljoprivredu, vodoprivredu, šumarstvo i zaštitu okoliša je prihvatila izvještaj o radu Kantonalne uprave za inspekcijske poslove u 2017. godini.